Sarajevski javni prevoz i dalje je dobrim dijelom paralizovan. Prva dionica izgradnje tramvajske pruge od Iliđe do Čengićvile donijela je mnoga iskustva, te se svi nadaju da bi dionica od Čengićvile do željezničke stanice trebala biti završena brže. Iz Grasa navode da su zadovoljni trenutnom dinamikom radova. Građani Sarajeva sa nestrpljenjem očekuju finalni produkt, moderniziran javni gradski prevoz u kantonu Sarajevo. Intenzitet radova je na zadovoljavajućem nivou, shodno rokovima koje smo zacrtali, i vrijeme nas je poslužilo u smislu da nema veliki minusa, nema snijega, i gledat ćemo da što je moguće više iskoristimo i zimu za ove pripremne radove. Bilo je, da kažemo, teško raditi ovaj projekat iz razloga toga što radite 6 km jedne cjeline ili 12 km pruge kroz centar grada. Zahvaljujući građanima, strpljenju građana prije svega po pitanju regulacije saobraćaja smo imali, da kažemo, dobre uslove. Prošle godine spomenuta je i izgradnja tramvajske pruge prema Hrasnici. Ministar je siguran da će i to biti gotovo u naredne dvije godine. Kao što ste me pitali za Hrasnicu, naš je cilj da ovu prugu završimo do kraja ljeta. Sami možete vidjeti da je ovo izgradnja potpuno nove pruge, a već na proljeće da krenemo sa izgradnjom nove pruge za Hrasnicu, koja se isto tako spominje 40 godina. Prema riječima direktora Grasa, trenutno saobraća dovoljno tramvaja od Iliđe do Čengićvile, kao i autobusa od Čengićvile do Baščaršije. Što se tiče odvijanja reda i zadovoljavanja reda vožnje, i dok se naši putnici naviknu, međutim kako vrijeme odmiče, situacija je mnogo bolja, da pogledaju kako to na najbolji mogući način mogu izvršiti prelazak iz jednog vida saobraćaja u drugi, tako da na današnji dan možemo slobodno reći da smo u potpunosti izvršili misiju što se tiče alternativnog prevoza u gradu Sarajevu. Građani Sarajeva imaju po svemu sudeći dovoljno strpljenja čekajući da tramvajska pruga u potpunosti bude obnovljena. Rade ljudi svoj posao kako znaju i umiju, ide dobro jer nego. Pa ja. Organizovane su bolje nego SDA ekipa. Malo komplikovano je, ali zadovoljavajući. Ne znam šta bi drugo. Za prvih 15 potpuno novih tramvaja kanton Sarajevo prošle godine potpisao je ugovor. Prema najavama u 2024. godini čeka nas potpuno moderniziran gradski prevoz u Sarajevu.